nas Božić svake godine podučava i uči najvažnijih hrišćanskim vrlinama. I kao što smo čitali danas u poslanici, tri su najvažnije vrline. Vera, nada i ljubav. A ljubav je od njih najveća, kako kaže Sveti apostol Pavle. Nas je Hristos obasjao i obasjava nas svojom ljubavlju. Sin Boži iz ljubavi postao čovjek i rodio se na zemlji kao čovjek da bi doneo ljudima i svetu spasenje od greha i od smrti. Tako i mi da Hrista uselimo u naše srce, da se Bogom mladenac rodi u našim dušama i da i mi budemo nalik Gospodu Isusu Hristu. Da i mi imamo veru, da i mi imamo nadu, ali pre svega da imamo ljubav. A dve su najvažnije zapovesti u Evanđelju. Ljubi Gospoda Boga svoga svim svojim srcem, svom svojim dušom, svim svojim umom i svom svojim snagom i ljubi bližnjega svoga kao samog i sebe. Ovo nam je najviše potrebno u ovim vremenima iskušenja, da poštujemo druge, da pomažemo drugima, da ljubimo druge. I onda ćemo zaista biti na Hristovom putu, zaista se možemo nazvati njegovim imenom. Svima želim srećne praznike, blagoslovene praznike, da se svi čuvaju, da čuvate sebe, da čuvate druge, da čuvate svoje bližnje, da čuvate svoje roditelje, da čuvate svoju djecu i Bože zdravlje da izađemo iz ovih teških vremena, da se sljedeće godine sastanemo u još većem broju i da sa još većem radošću proslavimo ove naše božićne praznike. Mir Boži, Hristos se rodi.